Da podsjetim da je naša kasirana u Pirotu jedan od najmodernijih vojnih objekata u Srbiji, koji posjeduje fiskulturnu salu, velike poligone, nove paviljone i sve ostale preduslove za savremeni rad oficira, podoficira i vojnika. Pored oficira i podoficira koji bi bili zaposleni u ovaj broj spada gotovo polovina tehničkog osoblja koje bi radili u službama kao što su električari, mehaničari, vozači, kuvari, medicinsko osoblje i drugi. Pored ekonomskog dela, gde bi uposlili mnoge Piroćance, tu je vrlo bitna još jedna stvar, a to je geostrateški položaj samog objekta, jer mi praktično na 100 km od granice sa Bugarskom nemamo ni jedan vojni objekat odbrambene namene. Mi bi sad podsjetili na neke stvari oko same kasarne u prošlosti, šta se sve dešavalo. Da podsjetimo na neke stvari koje su uticale na gubljenje statusa kasarne u Pirotu. U vreme vladavine Demokratske stranke, kad smo imali premijera gospodina Cvetkovića, naša kasarna je izmeštana u Zaječar. I bila je navodno priča da je 30 km u pitanju blizina granice i da zbog toga se izmešta kasarna iz Pirota. Mi mislimo da je to prazna priča jer su činjenice da je Zaječar na 15 km od granice sa Bugarskom. U stvari, šta je po sredi? Po sredi je sledeća stvar da su bile nesposobni politički subjekti u tom trenutku u Pirotu, odnosno opštinski odbor Demokratske stranke i svi oni koji su bili u republičkom parlamentu, poslanici, načelnici okruga i tako dalje, da sačuvaju status kasarne u Pirotu, odnosno da sačuvamo veliki broj radnika koji su radili u objektu u Pirotu. Da se vratimo mi na ovu trenutnu situaciju koja je vrlo bitna za građane Pirota. Mi srpski radikali podsjećamo da je bilo reči da će prošle godine, odnosno najkasnije 2016. godine do maja meseca, objekat kasarne biti stavljen u funkciju opet. Ali kako stvari stoje, opet zbog nesposobnosti političkih subjekata, pogotovo narodnih poslanika Srpske napredne stranke, da podsjetim da je ministar vojni iz Srpske napredne stranke, takođe lokalnih odbora SPS-a i Srpske napredne stranke koji su vlast u Republici, i imamo situaciju da je u pitanju i danas situacija da se objekat koji je trebao da se vrati iz Zaječara ponovo u Pirotu, imamo situaciju da gospodin Tončev, predsednik opštine Surdulice i visoki funkcioner Socijalističke partije Srbije, uveliko lobira da se kasarna otvori u Surdulici, a ne u Pirotu.